Ovdje možete vidjeti Tomu, našeg najnovijeg člana. Tomu voli biti pred kamerom, pa ćete ga češće vidjeti u mojim videima. Sada dolazimo u Skrad, a ovdje sam ja imao malo priliku svirati bas na tonskoj probi. Do Skrada smo se vozili Tomo i ja sa punim kombijem opreme. Nije mogla dugo da zanese, u nas nije bilo granice. Ovo je bio drugi dio moje turneje. Stisni plus za sljedeći nastavak. Vidimo se.